Pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. U Njujorku je počelo 78. zasedanje Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, na kojem će se okupiti više od 140 svetskih lidera i predstavnika država, među njima i predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Tokom boravka u Njujorku, predsednik Srbije će imati važne sastanke, na kojima će, kako se očekuje, glavna tema biti situacija na Kosovu i Metohiji i briselski dijalog. Vučić će se u četvrtak obratiti učesnicima zasedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Predsednik Srbije je prisustvovao prijemu koji je priredio nemački kancelar Olaf Scholz povodom 50. godišnjice članstva Nemačke u UN i pozvao Scholza da poseti Srbiju kako bi podrobno razmotrili sva pitanja od značaja za unapređenje saradnje između dve zemlje. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković razgovarao je danas sa ambasadorom Turske u Srbiji Hamijem Aksojem, koga je upoznao sa tokom dijaloga Beograda i Prištine, sa posebnim osvrtom na razgovore održane 14. septembra u Briselu, navodeći da je premijer privremenih prištinskih institucija pokazao da ne želi ni razgovor ni dogovor. Beograd je, kako je naglasio Petković, i ovog puta insistirao na doslednom poštovanju do sada postignutih dogovora u dijalogu sa Prištinom uz posredovanje Evropske unije, pre svega na uspostavljanju zajednice srpskih opština, što je prištinska delegacija odbila, stavivši svima do znanja da Prištinu ne interesuju pregovori, dijalog i kompromis. Potpredsednik vlade i ministar odbrane Miloš Vučević sastao se danas sa novoimenovanom ambasadorkom Kraljevine Norveške u Beogradu, Kristin Melson. Ministar Vučević je na početku sastanka poželeo dobrodošlicu ambasadorki i izrazio uverenje da će se izgradnja dobrih i prijateljskih odnosa dve zemlje nastaviti, a da će se sveukupna bilateralna saradnja Srbije i Norveške unaprediti. On je naglasio da je spoljno-politički prioritet Srbije članstvo u Evropskoj uniji, a strateško opredeljenje vojna neutralnost, koja ne predstavlja prepreku za saradnju i ostvarenje dobrih odnosa sa svim zainteresovanim stranama. U Republičkom fondu za penzijsko i invalidsko osiguranje danas su potpisani sporazumi sa 16 preduzeća koja su se uključila u akciju Penzionerska kartica, a potpisivanju je prisustvovao ministar finansija u vladi Srbije Siniša Mali. Prema njegovim rečima, današnjim potpisivanjem sporazuma broj firmi i institucija koje su podržale ovu akciju, a koja penzionerima omogućava da jeftinije dolaze do određenih proizvoda i usluga, premašio je 600. Do sutra u ponoć traje prijavljivanje za jednokratnu novčanu pomoć države roditeljima dece do 16 godina, kao i one rođene nakon 21. novembra 2006. od 10.000 dinara. Prijava se vrši elektronski na adresi idp.trezor.gov.rs, a novac će prijavljenima biti uplaćen na račune u periodu od 25. septembra do 1. oktobra. Prelazimo na lokalne vesti. Kako najavljuje Elektroprivreda Srbije, u sredu 20. septembra u periodu od 9 do 13 časova planirano je isključenje električne energije u Staroj Pazovi i to u ulici Janka Baka od ulice Miroslava Antića do ulice Jana Bote. Preškolska ustanova Radost u Novim Banovcima, kao i njenih 6 objekata širom Podunavlja, već duži niz godina predstavlja primer odlične prakse ostalim vrtićima u Srbiji. Ove godine su posebno ponosni na činjenicu da učestvuju u više projekata koji dokazuju da je to što rade kvalitetno i prepoznato od strane stručnjaka. Ova ustanova prepoznata je od strane Ministarstva prosvete kao jedna od 5 najboljih ustanova ovog tipa u Srbiji. Učešćem u projektu Inkluziv
inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje služiće kao primer dobre prakse ostalim vrtićima u zemlji, jer je njihov rad prepoznat kao visoko kvalitetan dugi niz godina. Uveliko poznat roditeljima projekat Razigrano roditeljstvo se nastavlja i ove godine. Također, realizovat će se i projekat online savjetovalište za prevenciju ekranizma kod dece u saradnji sa predškolskom ustanovom Poletarac, Domom zdravlja i Centrom za socijalni rad Stara Pazova, a sredstva će obezbediti lokalna samouprava. U mesecu solidarnosti Udruženje žena Tabita iz Stare Pazove počelo je sa prikupljanjem garderobe i dodataka za domaćinstvo, koji će biti ponuđeni kupcima na 31. second hand bazaru početkom oktobra. Sugrađani koji žele da doniraju garderobu za nastupajući bazar mogu je doneti u naredne dve nedelje u novi parohijski dom Slovačke evangeličke crkve, i to ponedeljkom i četvrtkom od 9 do 14 časova. Teniska reprezentacija Srbije igraće protiv Velike Britanije u četvrtfinalu završnog turnira Davis Kupa. Odlučeno je danas žrebom u Londonu. Pobednik meča Srbija-Velika Britanija sastaće se u polufinalu Davis Kupa sa boljim iz duela Holandija-Italija. Sutra promenljivo oblačno, u brdsko-planinskim predjelima ponegde sa kratkotrajnom kišom, a na jugu i sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab do umeren, pre podne severozapadni, posle podne jugoistočni. Najniža temperatura od 14 do 18, a najviša dnevna od 25 do 28 stepeni. Toliko u vestima za danas. Hvala na pažnji i prijatan ostatak dana. Doviđenja.